Srpskoj. Danas smo se okupili povodom najave Svesrpskog kupa koji će se odigrati u zadnjem vikendu aprila, 29. i 30. april. Tu je sa mnom predsjednik Rukometnog saveza Republike Srpske Zdravko Miličević koji će reći par riječi ispred Rukometnog saveza. Evo ja ću sad, što se tiče borca, borcu je čast i čast da organizuje ovakav jedan turnir, da ugostimo naše sportske prijatelje iz Novog Sada i Šabca. Vojvodna i Metaloplastika su veoma kvalitetne ekipe i nadam se da će biti to dobar rukomet. Bora će se potruditi da uz pomoć institucija privrede i prijatelja kluba da bude maksimalno dobar domaćin, ko što je do sad bio, da primimo te goste. Pored toga pokušat ćemo nekih još aktivnosti da ima u vezi sastanaka između saveza, sastanaka između klubova, neke više saradnje, ali o tom potom. Danas smo se skupili samo da, znači imamo još desetak dana, da najavimo, sljedeće sedmice ćemo malo više aktivirati naš kontakt sa medijima, da bi to što više promovisali i što više ljudi privukli u dvoranu Borik, kojima možemo obećati da će rukometni klub Borac, tačni igrači na čelu sa trenerom Ratkom Đurkovićem dati maksimum i ostati srce na terenu. Nadamo se da ćemo osvojiti taj trofej, ali opet kažem, nek pobjedi najbolji, svi dolaze da ga osvoje, tako da vidjet ćemo poslije turnira. Eto, sad dajem riječ gospodinu Zdravku. Želim da vas pozdravim ispred Rukometnog saveza Republike Srpske. Kako je gospodin Branković rekao, to je prva konferencija za medije oko najave predstojećeg trećeg Svesrpskog kupa koji će se održati u Banja Luci. Svesrpski kup je nastao kao plod odlične saradnje, izvanredne saradnje dva rukometna saveza, Saveza Srbije i Saveza Republike Srpske. I mi smo jedini sport koji ima jedno ovako takmičenje sa jedne i sa druge strane Drine. Pionir smo bili kada je bilo potpisivanje određenih memoranduma i saradnje između dva saveza i dva sporta, a sve u cilju razvoja rukometa, afirmacije rukometa, afirmacije saradnje dva saveza i naravno Republike Srpske i Republike Srbije. Ja bih vas zamolio kao predstavnike vrlo bitnih i značajnih medija da u narednih ovih 90 dana koliko nam preostalo do početka ovo Svesrpskog kupa da iskoristite svoje vrijeme i onoliko prostora koliko imate u svojim medijima da afirmativno pišete o ovom Svesrpskom kupu, da pokušamo da animiramo što više ljubitelja rukometa i sporta uopšte, da dođu 29. i 30. da napravimo jedan dobar ambijent, da pošaljemo jednu finu poruku svim ljubiteljima sporta i ljudima koji vole i Republiku Srpsku i Srbiju. Mi ćemo drugog dana kupa imati sastanak dva saveza, dva upravna odbora, gdje ćemo razgovarati o daljnjoj saradnji. O saradnji ne samo dva saveza, nego i drugih tijela koji su savezno, sudijske organizacije, trenerske organizacije, da pokušamo da napravimo zajedničke kampove, da pokušamo da napravimo zajedničke seminare za trenere i sudije, jer u odnosu na nas, Srbija je na jednom većem nivou, pokušat ćemo da koristimo njihova iskustva i neke njihove resurse. Očekujem dobar rukomet. Znam koliko je značajno osvajanje ovog kupa svim ekipama, učesnicama. To se vidjelo iz prethodna dva održana i u razgovoru sa ljudima iz Vojvodine koji su osvojili oba kupa. Ne pravi nikakvu razliku između prvenstva, osvojenog prvenstva u Srbiji ili kupa u Srbiji. Našim ekipama je to vrlo značajno. Razgovaraju sa gospodinom Brankovićem i ljudima iz Sloge. Želimo da ovaj kup podignu na još jedan viši nivo i želja nam je da i drugi sportovi krenu našim putem i da napravi nešto slično. Da u svim sportovima imamo jedan svesrpski kup i da dobijemo
prvaka, kako mi to zovemo, srpskih zemalja. Bukvalno dobit ćemo najbolju ekipu od ovih četiri koji će se takmičiti u kupu. Mi to zovemo ekipu srpskih zemalja. Još jedno vas pozivam i molim da maksimalno prostora koliko imate u svojim medijima iskoristite i afirmativno pišete o svesrpskom klubu. Koliko para i kakvih obezbijete u teškom vremenu? Koliko para, pa ovako, dosta je lakše, evo, ja plaćam da je Zdravko, dosta mi je lakše raditi kad je još neko pored mene, ja sam navikao u zadnjih dvije godine da sam pronalazim sredstva, sad sa Zdravkom je dosta lakše, uspjeli smo dobiti veoma niske cijene hotelskog smještaja koji su u suštini jedini trošak kluba, dobili smo odlične cijene, tako da ćemo uz neke sitne sponzore, uz veoma malu pomoć države i grada i predsjednika uspjeti da organizujemo to, ja mislim, poprilično dobro. Ja sam juče imao sastanak u ministarstvu sa ministricom Davidović, ministricom sporta, i vrlo kratko je trajalo, imala je stvarno mnogo razumijevanja za ovu našu organizaciju i sportsku manifestaciju i odobrila je 10.000 maraka. Ja mislim da je to danas već na vladi. Nedostajeće nam još 10 do 15.000, ali nadam se da ćemo u ovih nekih 7 do 10 dana uspjeti to da riješimo, da zatvorimo finansijsku konstrukciju i da se pokažemo kao dobri organizatori i dobri domaći. Znaju se prvi polufinalni pari Vojvodina Metaloplastika, igra se u 18 časova u Boriku, drugi polufinalni par je RK Borac, MTL i RK Sloga. Utakmica za treće mjesto u nedelju je u 15 časova, a finale je u 17 časova. Svečana ceremonija otvaranja je u 17.30 u subotu. Sad su nešto nevezano za ovu profilu, Vučić Izbića, Uniška Saveza BiH. Gospodin Vučić, da ste upoznat sa pismom prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine, koji je putio navodno generalni sekretar Smaja Karčića? Juče me je zvao telefona generalni sekretar i pitao šta da radimo, da ima spremno pismo da se uputi prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine sa zahtjevom za prijemom. Naravno da sam ja pozitivno odgovorio i rekao da ga šalje, da vidimo šta možemo riješiti, ali ne može nama sam Bog pomoći ako se mi unutra saveza ne dogovorimo, odnosno ako se federalnog saveza ne dogovore sportski radnici. Mi smo u jednoj teškoj situaciji, jer mislili smo da posle skupštine u Mostaru, koja je održana prošlog mjeseca negdje, da smo završili posao. Izabrani su sve, izabrani predsjednik Federalnog savjeza, zamjenik predsjednika i svi i upravni odbor, i očekivali smo da se Federalni savjez registruje u nadležnim ministarstvima federacije, međutim došlo je prošle sedmice do nekakvog preokreta, do žalbi dva kantona koji nisu bili za formiranje tog Federalnog savjeza. Prema informacijama koje ja raspolažem, navodno da su nezadovoljni što je u tom statutu federalnom ponovo se pominje nešto Herceg Bosna i kantoni koji čine Federalni savez, mada ima tu ih nekakvih ličnih interesa koji nisu vezani baš za rukomet. Ne znam, u stvari, ja baratam poluinformacijama. Uglavnom, problem je u federaciji. Šta će ovo pismo koje je upućeno prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine, hoće li donijeti nešto, nekakve benefite ili razrješenje situacije, ja ne znam. Ne znam li hoćemo se uopšte sastati, hoćemo nas ljudi htjeti primiti. Kažem, ovo sportski, kako se kaže, lopta je ponovo u dvorištu federalnog dijela. Definitivno imamo problem sa sportskim radnicima iz federacije. Šta će se dalje dešavati, sam Bog zna. Ja sam bio optimista, uložio sam puno energije da se razriješi taj problem. Moram da kažem da sam im lično dao ideju kako da ga razriješe, prihvatili su, evo,
ponovo je došlo do obrta situacije. Ja, vjerujte, više nemam ni snage ni da ih zovem, ni da ih molim. Vidjet ćemo šta se desiti u narednom periodu. Ne znam. To znači praktično da je nastup reprezentacije neizvestan? Pa iz jednog čistog razloga da je nastup neizvestan zbog finansija. Savez, BH Savez ima već odavno potpisane sponzorske ugovore sa određenim kompanijama. Sredstva čekaju, računi su blokirani, ne može se doći do sredstava dok se ne registruje krovni savez. Ja imam nekakva obećanja od generalnog sekretara i ljudi iz federacije da se to razriješi do 25. kada se moraju platiti ta sredstva. Vjerujte mi da više nemam ni snage da o tome razmišljam. Ne mogu puno uticati, bez obzira što sam na čelu tog saveza. Ne možemo ni mi iz Republike Srpske uticati na njihove odnose. Jedna ružna situacija. Ne znam. Bio sam optimista, sad više nisam, vjerujte. Da li to neko namjerno radi? Rukomet igra bez obzira kako se to desilo, da li reprezentacija igrala ili ne igrala, da li mi budemo kažnjeni od EHF-a ili ne budemo kažnjeni kao BH Savez. Mi ćemo se okrenuti rukometu u Republici Srpskoj, pa neka gospoda radi šta hoće. Mi ćemo se okrenuti sebi. Jačati ovaj naš savez. Ja sam i prošli put govorio, ovo definitivno vidjet će šta se dešava, vrlo brzo morati uputiti zahtjev EHF-u. Poznati do detalja o čemu se radi u Bosni i Hercegovini kao pitanje rukometa i tražiti da onaj zdravi dio rukometne organizacije se primi u EHF, a to je Rukometni savez Republike Srpske, pa ne gospode iz federacije razmišljaju šta će, kud će i kako će. Ne vrijedi. Evo 8 godina ta priča traje i više, od 2002. Mi smo bili dužni da se taj savez preregistruje u skladu sa zakonom o sportu. Umiješala je se politika. Nije se mogla održati ni jedna skupština. Tek prije 2 godine na mišiće održana skupština. I opet se nije raspravljalo preregistraciju saveza. Evo sad kad smo došli do nekog rješenja, ponovo na početak. Mi iz Republike Srpske ne možemo puno napraviti, ne možemo ništa u stvari. Htjeli smo im pomoći, trudili smo se da im pomogli da razriješe taj problem. Ne znam.